Poštovani gledalci, dobroveče u novostima televizije K3 u 18.45. Vijesti dan. CIK raspisao lokalne izbore u BiH za 4. oktobar. Analitičari smatraju da će glavna tema kampanje biti koronavirus. U Srpskoj 28 novih slučajeva, ukupno 1043. Novi podaci o aferi kupovine respiratora u Federaciji Bosne i Hercegovine. U Srbiji ukinuto vanredno stanje. Bez dogovora između špeditera i uprave za indirektno oporezivanje u vezi carinskog terminala. U stanarima zbog bombe u pekari građani uznemireni. Oštećen mural doktoru Laziću na Dobrinji. Vrijeme sutra sunčano, porast temperature. Staša Košarac, ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine, stavio je svoj mandat na raspolaganje predsedavajućem savjetu ministara BiH Zoranu Tageltiju i tu odluku objavio na Twitteru. Košarac je to odlučio nakon lavine negativnih komentara i povodom njegovog prisustva rođendanskoj zabavi u Sarajevu u vrijeme zabrane zbog pandemije koronavirusa. Prije toga predsjednik SNSD-a Milorad Dodik rekao je da će Košarac biti razriješen čim budu dobijene garancije da Republika Srpska tom smjenom neće pretrpjeti štetu. Ukoliko Košarac bude smijenjen, otvara se pitanje i stranačkih odnosa između SNSD-a i SDA na nivou Bosne i Hercegovine koji su zategnuti. Miloš Lučić novi je kandidat DNS-a za ministra za ljudska prava i izbjeglice u savjetu ministara. To je potvrdio vršilac dužnosti predsjednika DNS-a Nenad Nešić. Sada Centralna izborna komisija i Agencija za istrage i zaštitu treba da završe svoj dio posla. Nakon toga imenovanje ministra za ljudska prava i izbjeglice treba da bude potvrđeno u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine BiH, rekao je Nešić. Na dnevnom redu sjednice predstavničkog doma koja je planirana 15. maja nalazi se imenovanje kandidata za zamjenika ministra bezbjednosti Bosne i Hercegovine. Izborna komisija Bosne i Hercegovine danas je u Sarajevu donijela odluku o raspisivanju i održavanju lokalnih izbora 4. oktobra ove godine. Odluka je donijeta jednoglasno i ne obuhvata glasanje za grad Mostar. Građani će birati 22 gradonačelnika u Bosni i Hercegovini i prvi put direktno će moći da izaberu gradonačelnika Istočnog Sarajeva. Na centralnom biračkom spisku je više od 3 miliona birača. Odluka o raspisivanju i održavanju lokalnih izbora 4. oktobra ove godine donijeta je jednoglasno i ne obuhvata glasanje za grad Mostar, za koji će izbori biti raspisani po sticanju uslova za njihovo održavanje, saopštila je predsjednik Centralne izborne komisije BiH Vanja Bjelica Prutina. Izbori će se održati u nedjelju 4. oktobra. Izbori su raspisani za 64 opštinska vijeća u Federaciji Bosne i Hercegovine, 56 skupština opština u Republici Srpskoj, 120 načelnika opština u Bosni i Hercegovini, 14 gradskih vijeća u Federaciji Bosne i Hercegovine, 7 skupština gradova u Republici Srpskoj, 22 gradonačelnika u Bosni i Hercegovini i skupštinu Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine. Za garantovana mjesta za pripadnike nacionalnih manjina predviđena su u 21. opštini za 23 kandidata. Po prvi put ove godine građani Istočnog Sarajeva će na lokalnim izborima direktno birati gradonačelnika. Po prvi put na lokalnim izborima gradonačelnik grada Istočno Sarajevo se bira neposredno u skladu sa izmjenama izbornog zakona Republike Srpske. Navedeno praktično znači da će birači sa područja opština koje pripadaju gradu Istočno Sarajevo na dan izbora dobiti 3 glasačka listića. I to jedan za načelnika svoje opštine, drugi za skupštinu svoje opštine i treći za gradonačelnika grada Istočno Sarajevo. Centralna izborna komisija obavještava javnost da će se izbori za izbor vijećnika u Vijeće grada Mostara raspisati po sticanju neophodnih uslova za raspisivanje i održavanje izbora. Na današnjoj sjednici usvojena je i odluka o zaključivanju centralnog biračkog spiska sa stanjem na dan 6. maja u ponoć. U centralni birački spisak upisana su 3.374.364 birača, a u ovaj broj uključeni su i birači iz Mostara, 100.474. Istaknuto je da Centralnoj izbornoj komisiji još uvijek nedostaju sredstva za lokalne izbore. Još uvijek ima dovoljno vremena da se sredstva osiguraju i prebace na račun Središnjeg izbornog povjerenstva. Mi se nadamo vrlo brzo usvajanju proračuna institucija Bosne i Hercegovine i da će proračunska sredstva iz proračuna biti usmjerena na račun Središnjeg izbornog povjerenstva kako bismo mi mogli pravodobno provesti najprije natječaje, a potom i javne nabavke.
Ja ću napomenuti za protekle opšte izbore 2018. budžet je bio usvojen u januaru te godine. To znači da je Centralna izborna komisija mogla pravovremeno da pokrene one pripremne aktivnosti. Dakle, to su pripremne aktivnosti koje prethode raspisivanju izbora. Sada smo onemogućeni u provođenju tih pripremnih aktivnosti i to je ono što može ugroziti izborni proces. Mi smo postupili u skladu sa izbornim zakonom, ispoštovali smo obavezu, raspisali smo lokalne izbore i odredili smo dan njihovog održavanja. Ono što sigurno nećemo dozvoliti jeste ugrožavanje izbornih procesa i izbornih rokova utvrđenih izbornim zakonom. Bilo je riječi i o ažuriranju biračkih spiskova. Svi ovi državljani koji su zadnjih godina napustili Bosnu i Hercegovinu, da bi bili ispisani iz centralnog biračkog spiska, znači pitanje vaše ide u tom pravcu, jeste znači da oni ostanu bez državljanstva Bosne i Hercegovine kao jedan od uslova da inače da budu upisani u centralni birački spisak i jeste da odjave prebivalište iz evidencije znači, u kojoj se nalazi. Znači, to je jedan od tri uslova da bi uopšte neko bio upisan. Očigledno je da se prebivališta ne odjavljuju. Kada je riječ o glasanju van Bosne i Hercegovine zbog nedostatka financija i epidemije, uvedena je novina. Naime, registracije će se vršiti na osnovu PP1 i PP2 obrasca. Saopšteno je i da je PP2 obrazac za sada dostupan u elektronskoj formi na stranici CIK-a. Uprkos oprečnim mišljenjima o tome da li uopšte treba održati izbore, analitičari su ipak mišljenja da nema ni jednog razloga da se oni odlože. Slažu se i da će pandemija koronavirusa biti glavna tema kampanje svih političkih stranaka. Svaka dilema da li će lokalni izbori biti raspisani ili ne danas je konačno pala u vodu. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine donijela je odluku i sada zvanično političke partije mogu da otpočnu s pripremama za najvažniju trku. A jedna od dominantnih tema u predizbornoj kampanji bez dileme biće koronavirus, slažu se analitičari. Jednostavno vlast će se truditi da sa svoje strane sve one postupke koje su preduzimali, da kažu da su to bile dobre mere, dok sa druge strane opozicija će nastojati da traži sve te eventualne propuste vlasti tokom ovih mjeseci i po dva mjeseca i šta je moglo da se uradi bolje. I verujem da će dobrim delom čitava ova predizborna kampanja da se oslanja upravo na situaciju prouzrokovanu koronavirusom. Kome će to više doneti bodova, da tako kažemo, to zavisi od toga kako će da se snađu. Očekivati je da se kampanja ispod šatora sa javnih mjesta jednostavno prenese u medije i u virtualni prostor. Vrlo teško će biti zapravo za one političke partije koje su okrenute ka tradicionalnim glasačima koji ne koriste online medije, jednostavno kako njih motivirati i kako doprijeti do njih. Ali kažem, to je nešto što ostaje tek da se vidi. Ono što je sasvim sigurno je da i unatoč tome što je riječ o lokalnim izborima, da će upravo ova situacija sa pandemijom biti jedna od ključnih tema u izbornoj kampanji. Topićeva smatra da je Bosna i Hercegovina dobila dovoljno novca za održavanje izbora i da nema potrebe da se odlažu. Negira i da je popuštanje epidemioloških mjera posljedica pritiska od strane političkih partija. Meni se čini da mi smo dobri đaci prepisivači i da sve mjere koje se sprovode trenutno u Republici Srpskoj jednostavno se gleda ka pravcu Beograda. Način na koji oni postupaju, tako se postupa i ovdje, tako da je moj utisak da je do popuštanja tih mjera došlo po uzoru na ponašanje onih koji vladaju u Srbiji. Oni su mjere popustili i dijelom zbog izbora koje oni imaju, tako da to ne bih vezivala za naše izbore koji su ipak u oktobru ove godine. Kada su u pitanju izbori u Bosni i Hercegovini u centralni birački spisak upisana su 3.374.364 birača, a u ovaj broj uključeni su i birači iz Mostara. Ovaj birački spisak koristit će se za izradu privremenog biračkog spiska. Sudeći po dosadašnjim događajima, kampanja je počela iako ako je ikada i završila. Najnovije medije u Srpskoj prenose da je narodni poslanik PDP-a Draško Stanivuković upao danas na privatni posjed preduzeća Fruit Eko iz Gradiške, čiji je suvlasnik Igor Dodik, sin srpskog člana predsjedništva BiH Milorada Dodika. ATV navodi da je Stanivuković uz pomoć saradnika neovlašteno ušao i snimao voćnjak u Gornjim Podgracima. Pominje se čak i snimanje dronom za koga je nejasno da li je imao odgovarajuću dozvolu, te da nije poštovao
kao epidemiološke mjere. S druge strane, Stani Vuković za Srpska info kaže da nije upao na privatni posjet, već je kroz kapiju ušao u firmu da uruči zahvalnici u direktoru firme u okviru akcije zahvale svim firmama koje su uzele javna sredstva u doba pandemije koronavirusa. Navodi da je ušao da pita ima li direktora kako bi mogao da mu uruči svoju zahvalnicu. A u posljednja 24 časa u UKC-u Republike Srpske preminula su tri muškarca kod kojih je potvrđeno prisustvo novog koronavirusa. U Srpskoj su potvrđeni i 28 novih slučajeva, čime je ukupan broj popeo se na 1043 pacijenta. Kada je u pitanju federacija, nastavljen je pad zaraženih, broja zaraženih od testiranih 706 osoba, kod njih 11 potvrđen je koronavirus. Tri muškarca, kod kojih je ranije potvrđeno da su bili pozitivni na virus korona, preminula su u posljednja 24 časa u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske. Saopšteno je iz ove zdravstvene ustanove. Preminuli su 78-godišnji pacijent iz Čelinca, 66-godišnji pacijent iz Dervinte i 87-godišnji pacijent iz Banja Luke. Svi preminuli su imali više hroničnih udruženih oboljenja. U UKC-u Republike Srpske u protekla 24 časa izvršeno je testiranje 519 laboratorijskih uzoraka, a novi virus korona potvrđen kod još 28 osoba. Riječ je o 12 osoba muškog i 16 ženskog pola. 6 žena su srednje životne dobi, 2 mlađe i 8 su starije životne dobi. 3 muškarca su mlađe životne dobi, 4 su srednje, 5 muškaraca je starije životne dobi. Prema mjestu prebivališta 10 osoba je iz Banja Luke, 6 iz Gradiške, po 2 osobe su iz Srpca, Laktaša i Čelinca, dok je po 1 osoba iz Doboja, Prnjavora, Kotor, Varoši, Kneževa, Dervente i Broda. Kod 9 osoba je utvrđeno da se radi o bliskom kontaktu sa licima kod kojih je ranije potvrđeno prisustvo novog virusa. Dok od ostalih nije navedena jasna epidemiološka veza sa pozitivnim slučajem. Ukupno 9 osoba je hospitalizovano u UKC-u Republike Srpske. Do sada je u Republici Srpskoj potvrđeno 1043 slučajeva virusa korona. Od posljedica COVID-19 preminule su 53 osobe, a oporavila se 391 osoba. Kada je u pitanju federacija i broj osoba koje su inficirane novim koronavirusom, u protekla 24 časa nastavljen je pozitivan i povoljan trend. Poručio je član Federalnog štaba civilne zaštite i direktor Zavoda za javno zdravstvo Federacije BiH Davor Pehar. Od ukupno testiranih 706 osoba, kod njih 11 je potvrđen ovaj novi koronavirus. Ovi novi slučajevi se nalaze, odnosno dolaze iz Zeničko-Doboljske, Sarajevske i Srednjobosanske županije, odnosno iz Maglaja, Travnika, Viteza i Sarajeva. Na prostoru Federacije BiH do danas je zabilježeno 530 oporavljenih pacijenata, dok je 401 pacijent još uvijek aktivan. Evidentirane su i ukupno 34 osobe čija se smrt dovodi u vezu sa infekcijom koronavirusa. Nažalost, u protekla 24 sata zabilježili smo jedan smrtni slučaj u Hercegovini, točnije u Mostaru, pacijent iz Čapljine, 1963. godište, je razvio tešku kliničku sliku, bio je na respiratoru i nažalost umro je u proteklom danu. Pehar je naglasio da je jedna od najefikasnijih propisanih protivepidemijskih mjera nadzor granica i one daju rezultate, te svi koji se vraćaju u BiH moraju provesti 14 dana pod zdravstvenim nadzorom i ograničenom kretanju. Nabavka 100 respiratora vrijedna više od 10,5 miliona maraka za potrebe Federacije Bosne i Hercegovine otvorila je brojna pitanja na koje još nema odgovora. Kliksba je u posjedu dokumentacije koja otkriva jedan sasvim novi ugao u aferi nabavke respiratora iz Kine, koji je za potrebe Federacije naručioca Federalne uprave civilne zaštite nabavila firma Srebrna malina iz Srebrnice. U cijeloj priči sada se kao posrednik pojavljuje firma iz Crne Gore. Pošiljku od 80 respiratora za Federaciju BiH prije nekoliko dana na Sarajevskom aerodromu dočekao je između ostalih i premijer Federacije. Kao što je bila udarna vijest kada je pošiljka stigla, nakon nekoliko dana udarna vijest postao je način nabavke respiratora. Nabavka prijeko potrebnih 100 respiratora mogla bi imati širi regionalni kontekst, obzirom na zanimljiv krug sklopljenih ugovora privatnih kompanija iz Srbije, Crne Gore, a u konačnici i BiH.
Klix.ba ekskluzivno je objavio dokumentaciju koja otkriva jedan sasvim novi ugao u ovoj aferi. BTL Medical Montenegro je privatna firma iz Podgorice koja se bavi trgovinom medicinske opreme. Oni 14. aprila sklapaju ugovor sa prodavcem 100 respiratora iz Kine, firmom Shanghai Shangqi Medical Technology Center. U ugovoru je navedeno da kupuju 100 respiratora model ACM812A proizvođača Shangfeng. Cijena je 30 miliona kineskih juana, odnosno 3,9 miliona evra, što je 7,6 miliona maraka. Podsjetimo da je federacija za kupovinu izdvojila 10,5 miliona maraka, što je otprilike oko 5,3 miliona evra. Istoga dana, dakle 14. aprila, napravljen je aneks kupoprodajnog ugovora, gdje se u priču sada uključuje i BH firma Srebrna malina. U aneksu ugovora je jasno definisano da prodavac respiratora je kineska firma, kupac je kao posrednik crnogorska firma BTL Medical Montenegro, čija je vlasnica Sanja Lekić, a kao krajnji kupac navodi se Srebrna malina, koju zastupa Fikret Hodžić. Specifikacija respiratora je identična kao u ugovoru između kineske i crnogorske firme. Dakle, Srebrna malina je kupila 100 respiratora za 30 miliona kineskih juana, odnosno 3,9 miliona evra. U aneksu ugovora je navedeno, krajnji kupac se obavezuje da ima kvalifikacije i uslove za kupnju i prodaju proizvoda u skladu sa ovim dokumentom i izvršavanje odgovarajućih obaveza. Da li je Srebrna malina imala kvalifikacije za kupovinu respiratora kako se navodi u ugovoru? Ranije objavljeni dokumenti ostavljaju sumnju da nije imala. Prvo, ovaj navedeni aneks ugovora je potpisan 14. aprila. Postavlja se pitanje kako je onda Srebrna malina mogla potpisati ugovor o nabavci respiratora 14. aprila kada je direktor Federalne uprave civilne zaštite Rudin Solak tek sutradan 15. aprila potpisao izjavu o nabavci respiratora kojom obavještava Agenciju za lijekove BiH da je kompanija Srebrna malina ovlaštena da obavi uvoz, carinjenje i registraciju respiratora. Na koji način je Srebrna malina došla u priliku da trguje i posreduje sa firmom iz Podgorice prilikom nabavke respiratora je posebno pitanje. U konačnici ostaje otvoreno i pitanje kakvi su respiratori kupljeni. Odgovor ćemo saznati kada neko konačno otvori kutije. Cijeli slučaj istražuje Državna agencija za istrage i zaštitu, a predmet je predan i u Državno tužilaštvo. A dok pojedini mešetare, drugi se bukvalno bore za obrok. Udruženje Mozaik prijateljstva objavilo je na svojoj Facebook stranici duge redove socijalno ugroženih građana, penzionera koji stoje ispred javne kuhinje Obrok ljubavi u banjolučkom naselju Obilićevo, čekajući besplatan obrok. Potresno je još više to što mnogima od tih ljudi pomoć koju dobiju u javnoj kuhinji je jedino što pojedu u toku dana. Današnja slika ispred javne kuhinje Udruženja građana Mozaik prijateljstva rijetko se viđa. Red čini se da nikada nije bio duži. Paketi hrane koji su pristigli putem donacije podijeljeni su za oko 1000 građana. Ogorčeni su što za njihove probleme sluha imaju samo predstavnici humanitarnih organizacija. Ovoga Miroslava gospodina treba nagraditi. Da nema njega, šta bi radila vas sirotinja? Kako sad ljudi nemaju posla, nemaju ništa pod milim Bogom. Jedino ovaj čovjek što nam daje obruke, što nam daje kuhanje, daje nam sve. Političari ne vode uopšte. A to bi trebao gospodin Dodik malo da pomisli za ovu sirotinju. Puno, znači penzioner nema one penzije, dok platiš režije, nemaš od čega ni ljekove ni bilo šta uzeti. A niko se nije pobrinio za penzionere, jedino, evo. Mnogima od ovih ljudi pomoć koju dobiju u javnoj kuhinji je jedino i što pojedu u toku dana. Kriza izazvana virusom korona dodatno je uticala na broj korisnika, poručili su iz ove javne kuhinje. Jutros, da vam ne kažem, od 7 sati toliko naroda dolazi da sam se ja još malo već prepao da li ćemo imati dovoljno paketa da odgovorimo na sve potrebe. Moram da priznam da su paketi jako dobri. Stvarno su organizatori napravili da to bude onako baš moćno. Paket ima 23 kile, ima i brašna, i šećera, i ulja, i konzervi, i makarona i svega. I stvarno ovom prilikom velika im hvala za ovakvu pomoć. U proteklom periodu, osim paketa hrane i higijenskih sredstava, volonteri Udruženja građana Mozaik prijateljstva dijelili su zaštitne maske i rukavice kako bi na taj način zaštitili zdravlje svojih korisnika.
Na današnjem sastanku u Banja Luci predstavnika Uprave za indirektno oporezivanje BiH i špeditera sa graničnog prelaza Rača nije postignut dogovor o uslovima preseljenja carinskog terminala Bijeljina. Odluka uprave o zahtjevima špeditera očekuje se sutra. Na sastanku s predstavnicima Uprave za indirektno oporezivanje špediteri su iznijeli svoje zahtjeve na koje će od uprave tek naknadno dobiti odgovor u pisanoj formi, kaže zastupnik 25 špediterskih kuća sa sjedištem na Rači, advokat Sanja Gavrić. Ona je podsjetila da špediteri sa Rače od Uprave za indirektno oporezivanje između ostalog traže da preseljenje terminala ne izazove dvostruki posao i duple troškove, te iste procedure koje se primjenju na graničnom prelazu Gradiška. Konkretno naši zahtjevi jesu pojednostavljena procedura, dakle carinjenje bez TR prijave, zatim plaćanje jedne takse, odnosno naknade za terminal, zatim plaćanje jedne republičke takse, zatim tu su regulisanja međusobnih zakupnih odnosa između uprave za indirektno oporezivanje i špeditera. Zatim tu je taj operativni dio, u stvari nejasnoće u tom sprovođenju operativnog dijela samog carinjenja. Uz pojednostavljenu proceduru špediteri sa Rače su zahtijevali i obezbjeđivanje fitosanitarne i veterinarske inspekcije na novoj lokaciji carinskog terminala. A na sastanku sa predstavnicima uprave, osim pravnog zastupnika, bili su i predstavnici špeditera i Udruženja prevoznika Republike Srpske, koji također traže ukidanje dodatnog plaćanja terminala na novom graničnom prelazu, što je, kažu, dodatni trošak koji bi godišnje koštao oko 3 miliona maraka. Pa evo, bukvalno sad na graničnom prelazu Rača možete da rascarinite, ocarinite robu, plaćate jedan terminal od 40 maraka i plus dodatne dve marke za koje nikad nismo dobili račun. Ako uzmemo da na godišnjem nivou na graničnom prelazu Gradiška uradi se negdje oko 80.000 carinskih deklaracija, onda jasno možemo doći do cifre da se negdje na osnovu tih naplata država ubere oko 3,5 do 4 miliona maraka. I plus za te dodatne dve marke se ubere nekih 130 do 150 hiljada maraka koje završe u nečijem džepu, čime ne znamo ni mi. Zahtjev prevoznika podržavaju iz Uprave za indirektno oporezivanje BiH, odakle poručuju da odluku o tome donosi Upravni odbor ove institucije i Savjet ministara BiH. Mi smo ispred Uprave za indirektno oporezivanje samo podržali tu inicijativu, dakle, prijevoznika i rekli da takav jedan zahtjev i takvu inicijativu upute mogu naravno i Upravi za indirektno oporezivanje, a mi ćemo to onda proslijediti tijelima koja donose takvu jednu odluku, a to je Upravni odbor Uprave za indirektno oporezivanje i Savjet ministara BiH. Špedicije na graničnom prelazu Rača prekinule su 2. maja obustavu rada jer ih je rukovodstvo Uprave za indirektno oporezivanje pozvalo na sastanak. Špeditere su preko svog pravnog zastupnika tražili sastanak sa predstavnicima uprave radi regulisanja spornih pitanja i postizanja sporazuma u vezi sa najavljenim preseljenjem carinske ispostave Bijeljina na novi terminal. Osnovni zahtjev bio je da se, ako je preseljenje neminovno, na Rači obezbijedi ista procedura rada koja se primjenjuje na graničnom prelazu Gradiška. Troje ljudi je povrijeđeno u saobraćajnoj nezgodi koja se jutros dogodila na Palama ulici Nikole Tesle. U nezgodi su učestvovala dva vozila, Mercedes i Golf 4. Povrijeđeni su prevezeni u bolnicu Srbija, ali stepen njihovih povreda javnosti nije poznat. Inače, raskrsnica u kojoj se nezgoda dogodila jedna je od frekventnijih u opštini Pale i veoma često se na toj lokaciji događaju nezgode. Na inicijativu građana da se saobraćaj na toj raskrsnici reguliše semaforom ili kružnim tokom, nadležni su ostali nijemi. Buka motora kada automobil ubrzava, škripa kočnica, a zatim udar od kojeg se ledi krv u žilama. Ovako objašnjavaju stanari ulice Nikole Tesle jutrošnju saobraćajnu nezgodu na raskrsnici u ovoj ulici. Prizor strašan. Sudar dva automobila koji su od jačine udara završili na parkingu 10 metara dalje od mjesta udesa. Na parkingu su stradala još dva automobila. Samo je sreća odigrala ulogu pa se niko nije našao na pješačkom prelazu kuda su automobili preletjeli nakon udesa. Na lice mjesta odmah je izašla ekipa hitne pomoći koja je povrijeđene zbrinula, ali i ekipa teritorijalne vatrogasne jedinice kako bi izvukla povrijeđene iz skršenih automobila. Uviđaj su izvršili pripadnici policijske stanice za bezbjednost saobraćaja Pale. Jutro su oko 9.45 u ulici Nikole Tesle u Palama dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj su učestvovala dva putnička automobila. Putnički automobil marke Mercedes kojim je upravljalo lice inicijala PR i putnički
crnogorski automobil marke Volkswagen Tiit Golf 4 kojim je upravljalo lice inicijala MK. Takođe u ovoj saobraćajnoj nezgodi oštećena su još dva putnička automobila. Tri lica su povrijeđena, prevezena u javnu zdravstvenu ustanovu Bolnica Srbija u istočnom Sarajevu. Stepen povreda još uvijek nije poznat. A stepen povreda lica koja su učestvovala u ovoj nezgodi nije poznat ni medijima. Kako su za OSM televiziju rekli u Bolnici Srbija, ova ustanova već mjesec dana nema portparola, a izjave kako navode daje isključivo direktor koji nije bio u ustanovi u trenutku kada smo zvali. Raskrsnica u ulici Nikole Tesle gdje se nezgoda dogodila jedna je od frekventnijih i opasnijih u opštini Pale. Ne treba napominjati da se raskrsnica nalazi samo 50 metara od Paljanske promenade, ali i nadomak osnovne škole Pale, vrtića Bubamara i udruženja za djecu i odrasli sa posebnim potrebama Sunce. I u prethodnom periodu na ovoj raskrsnici su se često događale nezgode u kojima je bilo povrijeđenih lica. Prema riječima stanovnika, u ovoj ulici se nerijetko dešava da se pojedinci trkaju i divljaju automobilima. Pitaju se kakva nezgoda treba da se desi da bi se nadležni konačno pokrenuli sa mrtve tačke i regulisali saobraćaj semaforom ili kružnom raskrsnicom. Smatraju i da sve dok se to ne riješi, da je neophodno da u ovoj ulici bude pojačana kontrola saobraćajne policije, jer u suprotnom vrlo lako može da se dogodi nezgoda sa mnogo ozbiljnijim posljedicama. Nekoliko mještana i privrednika okupilo se danas u Stanarima u znak podrške zaposlenim radnicima pekare Lugonjiću i vlasnicima koji su u Austriji, a kojima je nakon nekoliko upućenih prijetnji u subotu 2. maja u plinskoj peći postavljena eksplozivna naprava. Bomba se aktivirala, ali srećom nije nanijela povrede radnicima. Iz policijske uprave Doboj navode da je istraga u toku i da rade na rasvjetljavanju tog slučaja. Do eksplozije u unutrašnjosti plinske peći u pekari Lugonjić u Stanarima došlo je u subotu u popodnevnim časovima za vrijeme policijskog časa. Pekari Trivun Bilić i Slaven Ćelić, koji su tog dana bili na redu da rade na proizvodnji pekarskih proizvoda, pri dolasku na posao nisu, kažu, mogli ni da naslute da će ih u pekari dočekati bomba. U prvi mah, kako kažu, nisu bili ni svjesni šta ih je zadesilo. Tek po čišćenju peći uvidjeli su da se radi o eksplozivnoj napravi. Prišao sam peći da sake u polim pilić. Etaža srednja je bila zatvorena, u podle sam pić, okrinuo sam se normalno svome poslu i rodu, ko što sam i do sada rodio. U tom momentu kad je eksplodiralo, sam podigao glavu, vidio sam da je Slaven dobro i da mene još drži na nogama. Mi smo razmišljali u glavu svoje da je nešto do plinske peće, da je problem sa time. Kad je tu baš je jako pukla, jaka detonacija bila, stakla su bila, znači, polupana na peć, sve je razbacalo po pekar, mi smo samo pritrčali peć. Da zatvorimo plin, da ne bi došlo do još veće havarije. Mi smo to krenuli da čistimo, kolega je nakon nekih sat vremena našao kašku od bombi. Komšije koje žive u tom naselju kažu da nakon ovog nezapamćenog slučaja u naselju nije bezbjedno i sigurno. Jedna od njih je i Milka Lazić, koja je nakon eksplozije odmah dotrčala u pekaru da provjeri da li su radnici dobro. Zabrinuti su i zbog toga što su vlasnicima pekare koje i rade u Austriji i ranije bile upućivane prijetnje tokom njihovog boravka u Stanarima koje su prijavljivali policiji. Čuli smo prijetnje djeci, prijetnje njima, ovo će, ono će se uraditi, mislim. Ne znam šta više rekla, zgroženi smo. Ne mogu vjerovati do koje mjere neko ide, jer treba mrtva glava pasti da se nešto poduzima. Podršku ovoj porodici, koja zbog pandemije nije u mogućnosti da dođe u Stanare, uputili su i pojedini privrednici koji se i sami osjećaju nesigurno i nezaštićeno, jer kako kažu, sutra se isto može desiti i njima. Tragovi su postojali sa zadnje strane pekare koji su vodili u dijelu, tu je vjerovatno to lice koje je postavilo eksploziju napravu, preskočilo potok, ušlo sa zadnje strane pekare i postavilo eksploziju napravu i vjerovatno istim putem se i vratilo, ne, otkle je došlo. Iz policijske uprave Doboj saopšteno je da je policija o eksploziji obavještena u subotu 2. maja oko 17 časova i da je u toku rad na rasvjetljavanju krivičnog dijela i izazivanja opšte opasnosti. Uviđajem koji su obavili službenici sektora kriminalističke policije, policijske uprave Doboj i policijske stanice Stanari, utvrđeno je da je do aktiviranja eksplozivne naprave najvjerovatnije došlo uslijed rada peći i postizanja veće radne temperature, navedeno iz policije. Tokom eksplozije nije bilo povrijeđenih lica, ali je oštećena peć bez dodatnih oštećenja inventara i drugih predmeta u unutrašnjosti pekare, navedeno je u saopštenju policije.
Za sada nepoznati počinioci oskrnavili su mural doktora Miodraga Lazića koji je juče završen u naselju Dobrinja 4 u blizini međuentitetske linije razgraničenja sa federalnim Sarajevom, pa mnogi tumače da je ovo nedjelo motivisano nacionalnom mržnjom. Mural posvećen doktoru Miodragu Laziću u naselju Dobrinja 4 noća su oštetili nepoznati počinioci. Miodrag Lazić u ratnoj bolnici Žicana i Liđi pomagao je i liječio sve ljude bez obzira na nacionalnost, zato što je bio čovjek, humanista, rodoljub. Nakon što je noćas vandalski uništen, tek juče postavljeni mural posvećen velikom heroju doktoru Miodragu Laziću, građani i omladina Istočne Iliđe ovdje na Dobrinji 4 jutro su organizovali čišćenje murala, tako da on sad izgleda onako kako i treba. U policijskoj stanici Istočna Iliđa jutros je prijavljeno da je u ulici Trg Iliđanske brigade na području opštine Istočna Iliđa oštećen mural posvećen preminulom doktoru Laziću. Policijski službenici obavijestili su odmah tužioca Okružnog javnog tužilaštva Istočno Sarajevo, izašli na lice mjesta, izvršili uviđaj i u toku je preduzimanje svih neophodnih mjera i radnji na utvrđivanju činjenica prijavljenog događaja. Građani Istočnog Sarajeva ogorčeni. Ali to je stvarno užasno. Toliko je Srba spasio. Ko je to uradio da sramotamo? Ovo me sve vraća u 92. godinu. Znači, kada sam iz Sarajeva morao da pobjegnem od svojih komšija. Ovo jutro kad sam vidio, ovo je stvarno za svaku osudu. Znači, toliko sam ogorčen da stvarno ne mogu se izraziti. Ja sam jutro su 7 časova dobio poziv od komšija tu da je mural oskrnavljen. Odmah po pozivu sam došao na lice mjesta, otišao sam u policijsku stanicu Istočna Iliđa i prijavio sam šta se desilo. Oni su stvarno došli odmah, radili su po službi, sve su to obilježili, trake, izuzeli su kamere tu neke da pregledaju. Oni rade svoj posao, mi smo opet se skupili da operemo, da očistimo, da sredimo, da vratimo prvobitnu situaciju i poručio bi onome koje je ovo uradio da je ovo jedna velika sramota i bruka. Zato što je doktor Lazić pomagao i drugim vjerama, ne samo srpskom narodu. Mural u naselju Dobrinja 4 završen je juče na inicijativu grupe građana ovog naselja, a naslikao ga je umjetnik Mladen Savić iz Istočnog Sarajeva. Još jedan ovakav mural u znak sjećanja na doktora Lazića urađen je u Palama. Humanost i solidarnost uvijek dođu do izražaja u teškim i kriznim vremenima, tako su članovi Kulturno-umjetničkog društva Kozara iz Prijedora odlučili da pomognu svojim socijalno ugroženim starim i nemoćnim sugrađanima u vrijeme koronavirusa. Prilozima članova i od veterana upravnog odbora, roditelja i mlađih članova skupili su novac i kupili pakete sa osnovnim prehrambenim namirnicama i higijenskim potrepštinama i da te pakete donesu onima kojima je to najpotrebnije, rekao je Mladen Stakić, predsjednik KUD-a Kozara. Gdje smo u ovoj prilici obišli familije koje su socijalno ugrožene, bolesne, stariji ljudi, nemoćni, tako da smo prilozima naših članova od veterana upravnog odbora i djece skupili neka sredstva i kupili pomoć jednokratnu. Ovog puta smo došli ovdje u ovu kuću gdje je majka stara, slaba, nemoćna, tako da smo njima uručili jednokratnu tu pomoć. Mi ćemo truditi se da ovu akciju nastavimo u sljedećim vremenima gdje ćemo isto tako obilaziti nemoćne ljude i starije. Jedan takav paket dobila i Jovanka Radišić, nepokretna starica, u čijime se zahvalio i njezin sin Dragan. Zahvaljujem se Kulturno-umjetničkom društvu na poklonima današnjim što ste donijeli. Imam majku bolesnu tu, sjetili se da hvala im što su došli i sjetili se da pomognu koliko mogu. Pa puno mi znači ta pomoć i ja ne radim isto, tako da je pomoć dobro došla. Članovi Kozare posjetili su i porodicu Slobodana Đakovića koji živi u teškim uslovima, a jedina primanja su im socijalna pomoć i dječji dodatak. Pa, jako dobra stvar da se ovakvi ljudi obiđu baš koji nemaju sredstva niti života. Borci, posebni ljudi, borci koji su iznijeli taj rat na leđima. Zahvaljujem se još jednom. Kako danas živite? Od čega živite? Težak je život. Hvala dječje dodatka i imam
i dobijam ovo iz centra socijalni rad kao socijalni slučaj. Dobijam neka sredstva, to je to sve. Sve skupa jedno 300 maraka. Ovo je samo početak akcije, kažu iz Kuda Kozara, i u narednim danima posjetit će i druge Prijedočane kojima je pomoć potrebna. Po ugledu na veće gradove u Srpskoj i okruženju, i u Modriči je održan koncert za komšije. Ovaj poklon svom gradu darovali su Pinkova zvijezda Jelena Đurić i modrički muzičar Nemanja Blažević. Lepo je doći u svoju čašiju. Koncert za komšije koji su pripremili Pinkova zvezda Jelena Đurić i muzičar Nemanja Blažević iz Modriče održan je na Đurđevdan u toku policijskog časa u ulici Jovana Dučića. Jelena i Nemanja imali su veliku podršku stanara okolnih zgrada, a svi oni koji žive u drugim delovima grada dvočasovni nastup mogli su da prate preko društvenih mreža. Jelena istakla da je koncert poklon njihovom gradu, čiju podršku imaju od početka karijera. Prije svega ljubav prema mom gradu. Zauvijek i oduvijek će tako da ostane. Prosto ja sam odavde i ovo radim čistim srcem, naravno u saradnji sa našom opštinom, da napravimo ovo sve ovako lijepo, hvala im. Moj kolega Nemanja Blažević i ja večeras našoj Modriči i ljudima koji će nas pratiti preko live streamova smo priredili jedan lijep koncert za srce i dušu. Jelena se pevanjem bavi od četvrte godine, odnosno od vrtića, potom je bila član školskog hora i modričke etno grupe Vida. Godine 2009. nastupala je u šou Zvijezda možeš biti ti, a 2016. u Pinkovim zvezdama. Oba puta bila je drugoplasirana u velikoj konkurenciji muzičkih talenata. Nemanja Blažević imao je više javnih nastupa u Modriči i okolini, a na koncertu za komšije predstavio se vokalno i instrumentalno. Ljubim vas puno! Turistička organizacija grada Prijedora u aprilu je bila dio kampanje Turističke organizacije Republike Srpske pod nazivom Sačuvajmo turizam zajedno. Direktorica turističke organizacije grada Prijedora kaže da su pokušali animirati sugrađane da slanje fotografija sa destinacija širom Srpske koje su ranije posjetili podsjete na ono što imamo u turističkoj ponudi. Nezaobilazni su Nacionalni park Ozara, rijeka Sana pa i gradska izletišta. Turistička organizacija Republike Srpske je na jednom našem koordinacionom tijelu, jednom sastanku koji smo imali online, donijela takvu odluku zajedno sa nama, gdje smo mi htjeli da jednostavno promovišemo na taj način ono što svi zapravo imamo, i smatramo da ova godina neće biti povoljna za turizam, ali bar na domaćem nivou možemo da pokušamo da animiramo one koji žive na području Republike Srpske da oni posjete destinacije na području Republike Srpske. Smatraju da ova godina neće biti povoljna za turizam, ali bar na domaćem nivou mogu da pokušaju da animiraju one koji žive na području Republike Srpske da posjete destinacije koje imamo. Vidjeti kako od rastojanja 2 metra i tako dalje, pošto to jako puno liči, pošto su štandovi zapravo u pitanju, pa ćemo praviti taj neki razmak i vidjet ćemo kako ćemo to organizovati. Nećemo praviti nikakve takmičenja ni ništa, ali eto, bar nešto da ponudimo. Vidjet ćemo kakva će situacija biti, vidjet ćemo kakve ćemo zapravo preporuke dobiti. Znači, ništa ne smijemo da organizujemo dok ne dobijemo, da kažemo tako, zeleno svjetlo. A odmah iza Zlatnih ruku, sedmica nakon toga, planiran je ŠaFest. Sigurno je da neće biti nikakvih takmičenja. Nakon toga je planiran ŠaFest. Iskreno se nadaju, pošto će to biti u 8. mjesecu, da će se bar dio onoga što su zamislili sa udruženjem ŠA i realizovati. No sve, pa i održavanje tih sadržaja, zavisit će od preporuka Republičkog i gradskog štaba i procjene epidemiološke situacije u gradu Prijedoru. U Republici Srpskoj danas je preovladavalo pretežno sunčano vrijeme uz malu dnevnu oblačnost. Sutra ujutru pretežno vedro i svježe, tokom dana pretežno sunčano uz dnevni porast temperature koja će biti između 17 i 23 stepena Celzijusa.
Jutro pretežno vedro uz malu do umjerenu oblačnost, u kotlinskim predjelima moguća magla. Tokom dana sunčano uz promjenljivu dnevnu oblačnost i dalji rast dnevne temperature. Vjetar slab do umjeren. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila u intervalu od 14 do 19 stepeni, dok će sutra biti od 17 do 23. U subotu jutro i prije podne pretežno vedro i sunčano. Tokom dana promjenljivo oblačno uz duže sunčane periode. Kasnije poslije podnje mogući pljuskovi, temperatura vazduha od 18 do 24 stepena. U nedjelju jutro pretežno vedro uz malu oblačnost, tokom dana sunčano i toplije vrijeme, temperatura vazduha od 20 do 26 stepeni. U ponedjeljak jutro promjenljivo oblačno, na istoku pretežno vedro. Tokom dana će prevladavati promjenljivo oblačno vrijeme uz sunčane periode i toplije za ovo doba godine. U toku večeri i noći na utorak moguća je slaba kiša. Temperatura vazduha od 22 do 28 stepeni Celzijusovih. Još jednom gledamo vijesti dana. CIK raspisao lokalne izbore u BiH za 4. oktobar. Analitičari smatraju da će glavna tema kampanje biti koronavirus. U Srpskoj 28 novih slučajeva, ukupno 1043. Novi podaci o aferi kupovine respiratora u Federaciji Bosne i Hercegovine. U Srbiji ukinuto vanredno stanje. Bez dogovora između špeditera i uprave za indirektno oporezivanje u vezi carinskog terminala. U stanarima zbog bombe u pekari, građani uznemireni. Oštećen mural doktoru Laziću na Dobrinji. Vrijeme sutra sunčano, porast temperature. Poštovani gledalci, toliko u ovim novostima. Od 22 časa gledajte ponovo Novosti 3, a prije toga emisiju Stav od 21 čas. Prijatno večer.